We advocate for a mindset shift where healthcare and healthcare innovation is seen as a strategic asset. Nakon svega navedenog sažet ću ovako. Usmjereni smo na to da hrvatskim bolesnicima omogućimo raniji, održiv i pravedan pristup inovativnim lekovima uz sustavna merenja ishoda kako bismo pokazali da inovativni lekovi izravno poboljšavaju živote bolesnika.